Priča o sijaču. Toga dana Isus izađe iz kuće i sjede uz more i nagrnu k njemu sila narod, te je morao ući u lađu i sjeo, a sve ono mnoštvo stajaše na obali. I pouči ih mnogim prispodobama govoreći, evo sijač je izišao sijati, dok je sijao, nešto zrna pade kraj puta, doletješe ptice i pojedoše ih. Neka su pala na kamenito tlo, gdje nije bilo puno zemlje, ali odmah izniknu, jer nije bilo duboke zemlje. A kad je sunce izašlo, osuši se, i budući da ne bijaše korijena, osuši se. Neka zrna padoše u trnje, a trnje izraste i uguši ga. Neki padoše na dobru zemlju i donesoše urod, jedno stostruko, drugo šezdesetostruko, treće tridesetostruko. Tko imaš uši, neka čuje. I pristupe učenici pa ga zapitaju, zašto im zboriš u prispodobama? On im odgovori, zato što je vama dano znati o tajstva kraljevstva nebeskoga, a njima nije dano. Doista, onomu tko ima dat će se i obilovat će, a onome tko nema oduzet će se i ono što ima. U prispodobama im zborim, zato što gledajući ne vide i slušajući ne čuju i ne razumiju. I tako se ispunja na njima proročanstvo Izajino koje govori, slušat ćete svojim ušima i nećete razumjeti, gledat ćete svojim očima i nećete vidjeti, jer srce je ovih ljudi otvrdnulo i oni jedva čuju svojim ušima i oni zatvaraju svoje oči, tako da ne vide očima svojim i ne čuju ušima svojim i ne razumiju njihova srca i neće se obratiti da ih ja izliječim. A blago vašim očima što vide i ušima što slušaju, zaista kažem vam. Mnogi su proroci i pravednici željeli vidjeti što vi gledate, ali nisu vidjeli, i čuti što vi slušate, ali nisu čuli. Vi dakle poslušajte prispodobu o sijaču, svakome koji sluša riječ o kraljevstvu, a ne razumije, dolazi zli te otima što mu je u srcu posijano. To je ono uz put zasijano, a posijano na tlu kamenom, to je onaj koji čuje riječ i odmah je s radošću prima, ali nema korijena u sebi i nepostojan je, pa kada dođe nevolja ili progonstvo zbog riječi, odmah se sablazni. A što je posijano u trnje, označava onog koji sluša riječ, ali briga ovoga svijeta i prijevara bogatstva uguše riječ i ona postaje besplodna. A ono što je posijano na dobroj zemlji označava onog koji sluša riječ i razumije i koji također donosi rod, tako da jedan donosi rod stostruk, drugi šezdesetorostruk, a treći tridesetostruk.